أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم ربنا نسألك علما نافيا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu Đelešanuhu, savršenom gospodaru koji jedini zaslužuje da bude obožavan. Neka su najpotpuniji i lepši salavati na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove vrle drugove ashabe i sve one koji ga iskreno slijede do sudnjega dana. Allahume amin. Počinjemo Allahovom Đelešanuhu dozvolom ciklus predavanja na temu duhovne dimenzije namaza. Govor vrijedi onoliko koliko je vrijedna tema o kojoj se govori. A nema sumnje da je najveličanstvenija stvar namaz, pa je zbog toga i najvredniji govor, govor o namazu, o Allahovom Đelešanuhu, o ibadetu koji je Allahu Đelešanuhu najdraži, o ibadetu koji nas najviše približava uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je dozvolio i omogućio da govorimo o ovoj temi. Molim Allaha da nam podari iskrenosti i ustrajnosti i da nas okoristi onim stvarima koje ćemo inšallah u narednom periodu komentarisati. Na samom početku ću spomenuti da nema vjere i nema islama bez namaza. I za to postoji mnogo razloga. Nema nama prosperiteta i nema nama rahatluka niti na dunjaluku, niti na ahiretu bez ispravnog namaza. Bez namaza u kojem smo prisutni našim srcima. Bez namaza koji utiče na naša srca. Zašto na dunjaluku? Zato što u zavisnosti od toga koliko namaz bude uticao na naša srca, toliko će nam biti dobra i druga dela, toliko će nam biti dobri i drugi ibadeti. Jer je namaz stub, imadu din, onaj ključni centralni stub šatora na koji, ukoliko on ne stane, pada cijel šator, pada cijela građevina, pada dakle cijel islam. Prva stvar za koju ćemo biti pitani na ahiretu jeste svakako namaz. Pa ako bude dobar namaz, onda će biti dobra i ostala djela. I ne možemo mrdnuti ni jedan korak dok nas Allah Đelešanu ne bude pitao za kvalitet naših namaza. Zbog toga je od nemerljive važnosti da se govori o ovoj temi. Od nemerljivog je značaja da govorimo o suštinskom islamu, o suštinskom namazu. Zato što nalazimo se u periodu formalizma. Nalazimo se u periodu kada ljudi klanjaju, a ništa od svojih namaza nemaju. Klanjaju, a taj namaz ne ostavlja traga na njihova srca. Klanjaju, a taj namaz ne ispunjava njihovu funkciju. Čak je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao, biće čovjek koji je klanjao 60 godina, a nijedan namaz mu nije prihvaćen. A u različitim rivajetima 20 ili 40 godina. Dakle, bit će ljudi koji su godinama klanjali. To nisu oni koji su neklanjači, već klanjaju, a ništa nemaju od svojih namaza. Pa da nam se ne bi Allahovom dozvolom to desilo, pričat ćemo o tome kako popraviti kvalitet našeg namaza. Jer od namaza nam zavisi i dunjaluk i ahiret. Najvažnija tema o kojoj se može govoriti je namaz. Na samom početku ćemo spomenuti šta je to iman. I onda ćemo napraviti vezu između imana i namaza i polako ćemo govoriti, odnosno početi govoriti i komentarisati sve ono što je vezano za namaz, kao što je abdest, tejemum, dove koje se uče prije namaza, u toku namaza, nakon namaza i tako dalje. Tako da ćemo Allahovom dozvolom sve to obuhvatiti, prokomentarisati, a glavni fokus će nam biti na to kako trebaju sve te stvari, te dove, dijelovi namaza, razgovor sa Allahom, kako trebaju da ostave traga na naše srce. Iman se dijeli na četiri komponente. Kako su rekli učenjaci, prva komponenta jeste govor srca. Govor srca jeste ubeđenje, jeste saznanje, priznanje, prihvatanje. To je kad
insan nešto zna. Kad znaš, na primjer, da je Allah dželle šanuhu milostiv. Nakon govora srca, djela srca. Druga komponenta imana su djela srca. Djela srca su svi emotivni pokreti koji potiču iz srca. Kao što su iskrenost, bogobojaznost, ljubav, strah, nada, oslanjanje na Allaha i tako dalje. Nakon toga imamo govor jezika. Govor jezika su svi oni ibadeti koji se jezikom mogu odraditi, kao što je učenje Kur'ana, zikr, hamd i tako dalje. I na kraju imamo djela tijela. Dakle, to su svi ibadeti poput rukua, sađde, udelivanja i tako dalje. Sve ono što radimo našim organima. Iman je potpun samo ukoliko su prisutna sve četiri komponente. Dakle, iman postoji i stabilan je samo ukoliko postoji govor srca, odnosno ubeđenje, djela srca, odnosno emotivni pokreti. Nakon toga govor jezika i nakon toga djela tijela. Mi ćemo poseban fokus staviti na djela srca, jer sva poenta, sve tajne namaza, sva duhovna dimenzija namaza krije se zapravo u djelima srca. Iman je potpun ukoliko postoji unutrašnji ibadet i spoljašnji ibadet. Unutrašnji ibadet koji se ispoljava govorom i jezikom srca i spoljašnji ibadet koji se ispoljava govorom jezika i delima tijela. I oni su, dakle, povezani, među njima postoji neraskidiva veza. Ljudi se po pitanju ovi stvari dijele na tri kategorije. Jedna kategorija su oni ljudi koji samo formalno obavljaju ibadete. Dakle, oni samo telesno su prisutni u tim ibadetima, u tim ibadetima njihovo srce nije prisutno. To je skupina koja u najbolju ruku će proći nekažnjeno za svoje ibadete. Oni neće imati nagradu za njihove ibadete, zbog toga što se nije postigla suština tih ibadeta. Ima sad druga krajnost. Ljudi koji su samo srcem tu, međutim, oni delima ne realizuju ibadete. Kako kaže Ibn Kajim, Allah mu se smilovao, čak i da ti se srce cijepa od ljubavi, od straha, od čežnje za Allahom, ukoliko to nije propraćeno konkretnim delima, insan će goreti u vatri. I od toga ništa nema. Dakle, postoji samo jedna spašena, ispravna skupina, a to je skupina koja je objedinila i unutrašnja djela i unutrašnje ibadete sa spoljašnjim ibadetima. Dakle, prisutno je i srce, prisutni su i, dakle, organi kojima se izvršavaju ti ibadeti. Potenciramo stalno na djela srca. Djela srca su suštinska, krucijalna za jednog vernika. Suštinska za uspeh i na dunjaluku i na ahiretu. Allah dželle šanuhu kaže na sudnjem danu: "Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man ata Allah bi qalbin salim." To će da bude težak dan, dan kad ništa neće da koristi čovjeku. Ništa, niti imetak, niti njegovi sinovi, osim onaj koji dođe, dakle, zdravog srca. Srce je ključno, srce je temelj, srce je cilj svega. Allah dželle šanu je nas stvorio da ga savršeno obožavamo. A savršeno ga obožavamo jedino ukoliko postignemo savršenstvo srca. Tako da je svaki propis, svaki ajet ima za cilj srce. Taman. Ako spoznamo istinski djela srca, to će nam pomoći da upoznamo suštinu tajni namaza. Zbog toga što ajeti i sve stvari koje su vezane za namaz, sve dove, svi pokreti, zikrovi, veličanje Allaha, razgovor sa Allahom, Kur'anom, će moći da utiču samo na živo srce. Samo za srce koje je prisutno, samo za srce koje je skrušeno pred uzvišenim Allahom Đelešanu. I kaže Allah Đelešanu, inne fi dhalike le zikra li men kane lehu qalb. To će da bude opomena samo onome koji ima srce. Opomena su ajeti samo za onoga koji ima živo srce. Pa je naš cilj da kroz sve komentare, dijelova namaza, zikrova, dova, sura i ajeta, da utičemo i izgradimo dela srca
kod nas. I molim Allah da nam pomogne na tom putu. Insan putuje ka Allahu Đalešanuhu, ka Allahovoj milosti. I teži da bude u Allahovoj blizini preko svojeg srca. Putuje Allahu svojim srcem. Jer kaže Allah Đalešanuhu, kaže لَيَّنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاءُهَا وَلَاكِي يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Kaže do Allaha neće stići meso njihovo, niti krv njihova, odnosno misli se na kurbane koji su zaklani, ali do Allaha stiže šta? Vaša bogobojaznost. Do Allaha stiže vaša bogobojaznost. A bogobojaznost je ništa drugo osim jedno od dijela srca, od najznačajnijih dijela srca, pomoću kojeg se približavamo uzvišenom Allahu Đalešanuhu. Ibn Kajim, Allah mu se smilovao, napravio je dva zlatna poređenja. Prvo od tih poređenja jeste poređenje srca sa vladarom. Čak poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, doista u tijelu postoji jedan dio. Ako je on zdrav, bit će zdravo cijelo tijelo. Ako je on pokvaren, bit će pokvareno cijelo tijelo. Doista je taj organ srce. Kaže Ebu Hureyre, radijallahu anhu, kaže, srce je vladar, a organi su vojska. Znači, srce je vladar, a organi su vojska. Pa shodno tome kako bude srce, kakav bude vladar, takva će da bude i vojska. Aludirajući na to da vojska, odnosno organi, samo prate ono što je u srcu. Pored toga, drugo poređenje koje navio Ibn Kajim, Allah mu se smilovao, jeste poređenje srce sa zemljom. Ljudi slušaju iste ajete. Jedan je Kur'an. Ljudi slušaju iste hadise. Od jednog našeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, to je isti govor. Ljudi slušaju dersove, iste dersove. 100 ljudi sluša jedan isti ders. Međutim, to ima različitog efekta na te ljude. Zašto je to tako? Zašto isti govor različito utiče na različite ljude? Stvar je, odnosno rješenje, odgovor je baš u ovom poređenju. Kaže, srce je poput zemlje. A ovi ajeti i ove mudrosti i riječi i hadisi su poput kiše. Pa kada kiša pada na zemlju, dešavaju se sljedeće varijante. Prva varijanta je da zemlja upije kišu i da iz te zemlje izniknu korisni plodovi koji će da koriste, dakle, ljudima. I to su ljudi čija su srca živa i vezana za Allaha. Ljudi čija su srca zdrava. Kad kažemo zdravo srce, to je srce koje daje prednost Allahu Đalešanu. Daje prednost onome što je Allah rekao, odnosno ono što ono, za čim ono žudi. To su takva srca koja primaju poruku, živa srca. Druga vrsta, odnosno druga varijanta je kada pada kiša na zemlju i ta zemlja upije to i ne da plod. Pa niko ne može da se okoristi od te zemlje, niti je iz nje ništa niklo, niti može bilo koji čovjek da se koristi, dakle, od te zemlje. To su ljudi koji slušaju, ali do njih ništa ne dopire, niti iko može od njih da se okoristi. I treća varijanta su ljudi, odnosno zemlja na koju padne kiša, ono ne upije tu vodu, međutim, drugi ljudi koji prođu mogu da se koriste tom vodom koja se tu nalazi na toj zemlji. To su ljudi koji slušaju, koji zapamte, na njih to ne utiče i ne koristi im mnogo, ali se drugi od njih okoriste. Znači, drugi se od njih okoriste. Pa su srca, dakle, u jednoj od ove tri kategorije. A molim Allaha Đalešanu da budemo iz ove prve kategorije. Tamam. Kada su u pitanju dela srca, i dela srca su ibadeti. Isto kao što su ibadeti namaz, post, zekijat, hadž, dobročinstvo i tako dalje, na isti način su ibadeti i dela srca. Na isti način je ibadet iskrenost, preispitivanje samog sebe, oslanjanje na Allaha, bogobojaznost, ljubav, strah, nada, isto su to ibadeti. Ukoliko insan ne izvršava ibadete koji su telesni, bit će kažnjen. Na isti način, ukoliko insan ne izvršava srčane ibadete, bit će kažnjen kod Allaha Đalešanovu. Napravit ćemo jedno malo poređenje između telesnih ibadeta i srčanih ibadeta. Nagrada dela tijela zavisi od dela srca. Znači, ako ti uradiš neko delo, neki ibadet svojim organima,
U zavisnosti od toga koliko je tvoje srce bilo prisutno u tome, toliko ćeš da imaš nagradu. Pa ukoliko za jedan ibadet doneseš više nijetova, a nijet je delo srca, toliko ćeš da imaš i nagradu. Kaže Ibn Kajim, Allah mu se smilovao, kaže, dva čoveka klanjaju isti namaz, jedan pored drugog, a vrijednost njihovih namaza je poput nebesa i zemlje, poput neba i zemlje. Zašto? Zbog toga što je ovaj skrušen, ponizan, pred Allahom Đelešanu, a ovaj je nemaran u svom namazu. A isti namaz, isti ibadet. Ibadet može da ne stane. Ibadet može da se poništi ukoliko u njemu nije prisutno srce. Ukoliko u njemu nema iskrenosti. Ukoliko je u njemu prisutno licemerstvo, što je poznato iz ajeta i hadisa. Kaže Allah Đelešanu, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I mi ćemo pristupiti njihovim delima i u prah pretvoriti. Zašto? Zato što nisu bila dela iskrena u ime Allaha, u ime Allaha Jalla Shanuhu. Takođe, drugo poređenje između dela srca i dela tijela jeste to što su dela srca osnova. Osnova za spas na sudnjem danu, kao što smo naveli, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Na dan kada neće ništa koristiti, osim onaj koji dođe Allahu Jalla Shanuhu, dakle, zdravoga srca. Dela srca ostavljaju bolje tragove na insana i vidljivije tragove i lepše i trajnije od, dakle, dijela, od dijela koja se izvršavaju organima. Također, dela srca su teža sa više aspekata od dela tijela. Dela srca su teža da se ostvare. Teže je da ostvariš iskrenost nego danima da postiš. Teže je da ostvariš iskrenost i da se boriš sa svojim nijetom nego cijel dan da klanjaš dobrovoljne namaze, nego nekoliko džuzeva dnevno da izučiš, nego nekoliko stranica na pamet da izučiš. Iskrenost je delo srca koje je mnogo teže da se ostvari. Međutim, zbog toga što je mnogo teže, onda je i nagrada mnogo veća za dela srca nego za dela tijela. I prenosi jedan mnogo zanimljiv, mnogo poučan primjer kojeg treba da se okoristimo, kada je ashab Abdullah ibn Amr ibn As, Allah mu se smilovao, krenuo da prati jednog čovjeka za kojeg je poslanik alihi salam rekao, on je od dženetlija. Poslanik alejhi selam je 3 dana ponavljao za istog čovjeka. Ovaj koji će sad da dođe od dženetlija. Pa je ashaba zanimalo. Ko je on? Šta on to radi? Po čemu on to toliko veličanstven da poslanik kaže za njega? Još na dunjaluku da je on od stanovnika dženeta. Pa ga je pratio. Međutim, nije kod njega našao da radi ništa posebno. Da kažem ništa što on možda nije radio. I onda ga je on upitao, šta je ono što ti radiš? Zbog čega te poslanik sallallahu alejhi ve sellem na taj način odlikovao. On mu je rekao, kao što vidiš, ja ne radim ništa posebno od ibadeta, radim ono što je meni obaveza, međutim, nikad ne zaspem, a da osjećam u mojem srcu prevaru prema drugom muslimanu ili da osjećam zavis prema drugom muslimanu. Dakle, on je mislio dobro o drugim ljudima, nije im zavidio, i zbog toga je on zaradio neverovatan stepen kod uzvišenog Allaha Đelešanu koji bi teško zaradio bilo kojim ibadetima. Sada prelazimo, nakon govora, kratkog govora o delima srca, prelazimo na tajne namaze. Prvo, šta je svrha propisivanja namaza? Zašto je Allah Đelešanu nama propisao namaz? Namaz je poseban ibadet. Namaz je ibadet koji se sastoji iz više dijelova. Ima više funkcija. Namaz je ibadet koji ima i zikr, ima i seđdu, ima i ruku, ima i učenje Kur'ana, ima i veličanje Allaha Đelešanu. Sve to ima jedan namaz. Mnogo pokreta, mnogo riječi, mnogo dijelova. Zašto je Allah Đelešanu propisao namaz baš u takvom obliku? Koja je poenta propisivanja namaza? Insan između namaza upada u razna stanja. Stanje nemara. Udali se od Allaha Đelešanu. Upadne u grije, u zaborav. Insan, to je priroda insana. Allah je onaj koji je Ar-Rahman, onaj koji je Ar-Rahim, onaj koji je posebno milosti prema svojim robovima. Allah je onaj koji je najmilostiviji.
i kako kažu učenjaci, toliko je milostiv da nije mogao da se opiše samo jednim imenom, već je bilo potrebno i Ar-Rahman i Ar-Rahim, još mnoga druga imena koja se vežu za milost. Allahova milost je nužno iziskivala da robu propiše nešto poput namaza. Namaz je lijek za vjernika. Namaz je lijek za ono srce vjerničko. Srce vjernika se između namaza uprlja raznim vrstama prljaština. I zato je Allah Đelešanu stvorio namaz onakav, odnosno dao namaz onakav kakav jeste. Ima razne faze, ima razne dijelove, razne komponente. I svaki taj dio namaza služi kao lijek za razne prljaštine koje se desile insanovom srcu. I na taj način Allah Đelešanu i svoje neverovatne ljubavi, dobrote i mudrosti dao nam je namaz, dao nam je namaz kao milost, kao lijek za ono što nam se dešava između namaza, da bismo mogli da se povratimo Allahu, da bismo mogli ponovo da dođemo u Allahovu blizinu. Navodi se jedan mnogo zanimljiv hadis i kusi u kojem Allah Đelešanu kaže: O sine Ademov, tebe sam stvorio za sebe, a sve ostalo sam stvorio radi tebe. Kaže, pa ispoštuj moje pravo. Kako se poštuje Allahovo pravo? Kroz ibadet. Kaže, pa ispoštuj moje pravo time što ono što sam stvorio za tebe neće te odvratiti od onoga zašto sam stvorio tebe. Odnosno, ne dozvoli da dunjalučke stvari i dunjalučke blagodati te odvrate od ibadeta, od skrušenosti, od tvojeg prisustva u namazu i ostalim, dakle, ibadetima. Allah traži od nas da ispoštujemo njegovo pravo. Kako se poštuje pravo? Kroz ibadet. Najveličanstveniji ibadet jeste namaz. Allah Đelešanu se kroz namaz poštuje, odnosno Allahovo pravo se poštuje na dva načina. Prvo je time što će insan da bude skrušen svojim srcem. Skrušenost je jedna od najtežih osobina da se postigne za jednog insana. Skrušenost znači skrhanost, znači slomljeno srca, kao da srce plače pred uzvišenim Allahom. Skrušenost se ispoljava i u tijelu, i skrušenost se ispoljava i na jeziku, kako je to došlo u raznim predajama. Međutim, skrušenost je teško da postigne jedan insan, jer je to delo srca koje je posebno kod Allaha. Rečeno je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, prvo što će biti oduzeto od znanja je skrušenost. Prvo što će biti oduzeto od znanja nakon poslanika ali islam je skrušenost. I ima dosta ljudi koji imaju znanje, i znaju ajete, i znaju hadise, i znaju propise, i godinama uče, međutim, mnogo je malo njih koji imaju istinsku skrušenost, a molim Allah Đelešanu da budemo od onih kojima će da podari svoj posebni dar, da budemo skrušeni u namazima. Drugi način kako se poštuje Allahovo Đelešanu pravo jeste stalno održavanje svijesti pred kim stojiš. Stojiš pred uzvišenim, s njim razgovaraš direktno, bez posrednika. I to insana, dakle, održava budnim u tom ibadetu. Allah je, kao što sam napomenuo, Allah nam je propisao namaz da bi nas očistio od griha. Grihi su teret, teret za dušu. I Allah želi da nam skloni taj teret. I ako insan ispoštuje Allahovo pravo, Allah ispoštuje tog čoveka. Allah mu tim namazom otkloni njegove grijehe. Kako je teško stanje onog insana koji klanja namaz, a ništa posle namaza nije bolje. Ništa mu posle namaza nije lakše. Nije skinuo teret sa svoje duše. Nisu mu se oprostili njegovi grijesi. Molim Allaha Đelešanu da budemo od njih koje će namaz zaista da odmori, koje će namaz zaista da rastereti. Također, namaz, a i svako drugo dobro djelo, bivaju primljeni onda kad ih čovjek obavi onako kako Allah zaslužuje, onako kako Allahu priliči da ih on obavi, uz maksimalni angažman, uz maksimalnu posvećenost, da insan da sve od sebe da obavi jer obavlja radi Allaha Đelešanu. Allahu to ne treba. Međutim, da insan zbog dostojanstva Allaha Đelešanu treba to da obavi na jedan najlepši način. Rečeno je, stran Ibn Kajma, Allah mu se smilovao, ko nađe istinsku radost u namazu,
naći će i na dunjaluku i na ahiretu. Ko nađe istinsku radost u namazu, naći će je i na dunjaluku i na ahiretu. Naći će je na dunjaluku jer će biti srećan, jer će biti radostan, jer će taj namaz da utiče na njegovo srce i utičeće na ostala njegova djela. A naći će na ahiretu onda kad Allah dželle šanuhu bude zadovoljan, kad mu bude prihvatio njegov namaz, kad bude osjetio nevjerovatnu radost zbog toga. I rečeno je, onaj koji se raduje Allahu, sve ostalo se, dakle, raduje njemu. Onaj koji se raduje Allahu dželle šanu, svi će se radovati njegovom licu. Šesta stvar koju ćemo spomenuti, a vezana je za tajne namaza, jeste da namaz je sačinjen od zikrova, od dova, razgovora sa Allahom, učenja Kur'ana i tako dalje. I sve ove stvari imaju jednu poentu. I mora da se ostvari poenta u njima. Kada se ti pregibaš u namazu, poenta je da budeš skrušen. Kada si ti na seđdi, poenta je da budeš blizu Allahu. Svoj najveličanstveniji dio tijela spuštaš na najponiženije mesto radi pokornosti, radi skrušenosti pred Allahom Đelešanu. A ako nije srce prisutno u svemu ovome, gubi se cijela poenta. Ako ti razgovaraš sa Allahom, a nije ti srce prisutno, ne znaš šta izgovaraš, izgubila se poenta. Govor koji ne predstavlja, koji nije odraz onoga što je u srcu, to je buncanje. Djela i svi ovi pokreti u toku namaza, ukoliko ne predstavljaju ono što je u srcu, to je samo jedna beskorisna vanština koja kod Allaha Đelešanu ne vrijedi ništa ili gotovo ne vrijedi ništa. I zbog toga insan treba da teži da bude posvećen Allahu Đelešanu u namazu. Shodno tome koliko insan bude posvećen Allahu, toliko će Allah da bude posvećen njemu, dakle u tom namazu. I postoji tri stepena kada je u pitanju posvećenost u toku namaza. Prvi stepen posvećenosti jeste da je insan posvećen svojem srcu, u smislu da maksimalno ga čuva od svih misli koje ga ometaju od uzvišenog Allaha, od sećanja na Allaha, od razmišljanja o samom namazu. Drugi stepen jeste da insan održava svijest o Allahu, da održava svijest pred kim stoji, pred veličinom Allaha, da ga Allah stalno nadzire i motri, da mu je Allah bliži od njegove vratne žile kucavice, da Allah tačno zna svaku njegovu misao. I treći, najveličanstveniji stepen, jeste da insan razmišlja o onome što uči, da insan razmišlja o svakom svojem pokretu, da insan razmišlja o svim duhovnim dimenzijama, o svim pokretima, o značenjima tih pokreta koje on čini u toku jednog namaza, a to je, dakle, suština, centralna tema ovih naših predavanja. Insana u namazu mogu ometati razne stvari. Mogu ga ometati spoljašnji faktori ili unutrašnji faktori. Spoljašnji faktori su faktori poput buke, poput nekog šarenila, poput šarenila koje može da se nađe ispred njega, kao što su neki ornamenti i tako dalje, ukrasi, ili šarenila koje može da se nađe na njegovoj odeći, kao što se desilo i poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Te spoljašnje faktore koji ga ometaju, on može lako odstraniti. Može lako ih odstraniti i sačuvati se od tog ometanja. Jednostavno, skloniš tu odeću, ne klanjaš na takva mesta i tako dalje. Međutim, postoji unutrašnji faktori koji ga ometaju, koji su mnogo teži za insana, a to je šejtan prokleti i to je njegova duša. Njegova duša koja daje prednost strastima, njegova duša koja razmišlja o dunjaluku i šejtan koji koristi stanje takve duše i onda napada tog insana, koristi njegovu slabost, koristi svaki moment kad se insan ne seća Allaha da ga napadne i da mu ubaci, dakle, nove smutnje, nove misli koje ga odvraćaju od Allaha. Sada, Allahovom dželešanuhu dozvolom, prelazimo na jedno novo poglavlje, a to je poglavlje čistoće. Ono što je šart za namaz jeste čistoća. Bez čistoće, bez abdesta, bez propisnog čišćenja, insan ne može da stane pred uzvišenim Allahom. Međutim, mi nećemo ovo tretirati sa fikskog stanovišta, već ćemo tretirati isključivo sa stanovišta duhovnih dimenzija. Šta je poenta abdesta? Šta je poenta tejemuma? Šta je poenta svih tih, dakle, stvari? Pa ćemo početi sa prvom dovom, a to je dova kada insan dova prije ulaska u nužnik. Kao što znamo, dova prije ulaska u nužnik jeste
bismillah, Allahumma inni e'udhu bike minel khubithi wal khaba'ith. Dakle, u ime Allaha Đelešanuhu, gospodaru, utječem ti se od šeitana, muških i ženskih. Dakle, Allah, utječem ti se od šeitana, muških i ženskih. Prije nego što insan uđe na prljavo mesto, u nužnik, traži od Allaha Đelešanuhu, njegovim imenom, da ga sačuva od šeitana, muških i ženskih, od njihovog zla. Kada insan izgovori ovu dovu, napravi se zastor između njega i šeitana. I oni ne mogu da ga vide. Ali kad se dešava ovaj zastor, ako on iskreno iz srca izgovori ovu dovu, oslanjujući se na Allaha, spomenuto je bismillah. Bismillah je nešto veličanstveno. Bismillah je, znači, u ime Allaha. Međutim, to je nepotpuna rečenica. Izostavljen je glagol. U ime Allaha šta? To je namerno urađeno. U ime Allaha i nije naveden glagol. Zašto? Da bi ova rečenica bila univerzalna. Da bi mogla da se koristi za svaku moguću situaciju. Pa, shodno tome kakva je situacija, kakva je, ti koristiš, dakle, bismillah. U ime Allaha čitam, u ime Allaha ustajem, u ime Allaha učim, u ime Allaha jedem. U ovom slučaju, u ime Allaha ulazim u nužnik, u ime Allaha ulazim u kupatilo i u ime Allaha tražim da me on zaštiti od prokletog šeitana. Sve ono što se spomene uz Allahovo dželešanu ime, Allah mu daje bereket. Dakle, to je samo jedno kratko tumačenje, bismile. Ima dova kada insan izađe iz nužnika. Kada izađe iz nužnika, kaže ufranek, oprosti. I ovome postoji jedna duhovna dimenzija. Zašto insan kaže, nakon što izađe iz WC-a, nakon što izađe iz nužnika, oprosti mi? Kada u insanu postoji mokraća i izmet, to predstavlja poteškoću za njegovo tijelo. To mu je teret. I kada se oslobodi, odnosno kada izvrši fiziološku potrebu, on se oslobodi tog tereta. I kada izađe iz kupatila, kaže ufranek. Zašto? Zato što su i grijesi opterećenje i poteškoća i teret za njegovu dušu. I kad kaže gufranek, oprosti mi, on traži od Allaha da kao što mu je olakšao da se oslobodi tereta tijela, da se oslobodi tereta duše, da se oslobodi od tih grijeha. Pa traži od Allaha da mu oprosti te grijehe, dakle kako bi objedinio ove dvije koristi. Hvala Allahu Đelešanu koji je u svakom propisu, u svakoj dovi, na jeziku poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ostavio nama mudrosti da se ibretimo do sudnjeg dana. Nakon toga dolazi abdest. Abdest ima više svojih duhovnih dimenzija i više svojih koristi. Prvo ti koristi jeste što je abdest elan i za dušu i za tijelo. Uvijek se posle abdesta čovjek osjeća svežije, osjeća se nekako rahatnije, dobije novu energiju koju nije imao prije abdesta. Abdest je propisan za razne dijelove tijela. Propisan je i za ruke, propisan je i za lice, odnosno za oči, za usta, propisan je za uši, propisan je za kosu, noge itd. Znači, za sve dijelove tijela. Svi ovi dijelovi tijela za koje je propisan abdest predstavljaju potencijalna vrata grijeha. Kroz te dijelove tijela mi činimo grijehe. I insan vodom mačinje prljaštinu sa ti dijelova tijela. I kao što vodom mačinje prljaštinu sa ti dijelova tijela, on mačinje i grijehe koji su počinjeni tim dijelovima tijela. Pa kad opere svoje lice, duhovna dimenzija toga je da traži od Allaha da mu makne grijehe koje je počinio svojim očima i svojim jezikom. Pa kad opere uši, da makne, da mu Allah otkloni grijehe koje je počinio slušanjem onoga što je beskorisno i bespotrebno. Kad insan opere svoje ruke i svoje noge, moli od Allaha da mu makne grijehe koji su urađeni tim rukama i tim nogama. Pa insan posle ovakvog abdesta, sa ovakvom sviješću, uz ovakvo prisustvo srca, izlazi posle tog abdesta čist od grijeha. Kaže se u hadisu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, sa zadnjom kapi pada posljednji grijeh. Znači, sa zadnjom kapi iz tvoje kože ili iz tvoje kose padaju i tvoji grijesi. Koliko insan biva čist nakon abdesta? Zbog toga je i propisana dova nakon abdesta, Allahumma ja'alni mine tawabine wa ja'alni mine al-mutatahirin.
Gospodaru, učini me od onih koji se mnogo čiste, misli se na tijelo, i od onih koji se mnogo kaju. Jer ti si se, na, pored toga što si očistio tvoje tijelo, očistio si i svoje srce teubom koje je bilo propraćeno tokom uzimanja samog abdesta. Zašto sve ovo? Zato što je Allah veličanstven. Ti se priprema za razgovor sa uzvišenim Allahom Đelešanu. Ti staješ pred uzvišenim, pred najvećim gospodarom svega, pred Allahom. I Allah zaslužuje da pred njim staneš uz maksimalnu čistoću i tvojeg tijela i tvojeg srca. Nek je slavljen naš najbolji i najveličanstveni Allah Đelešanu koji nam propisao ovako mudre propise. Nakon abdesta imamo tejemum. Tejemum se uzima onda kada nismo u mogućnosti da uzmemo abdest. Tejemum ima nekoliko svojih mudrosti i veličanstven je taj tejemum. Prvo, tejemum je u osnovi olakšica za čoveka. I tejemum ne želi da isprlja čovjeka kao što neki misle. Tejemum se uzima zemljom. Prva stvar koja je duhovna dimenzija tejemuma jeste to da uzimaš zemlju. Zemlja je nešto što je prah, prašina. I ti stavljaš prašinu na svoje lice. To pokazuje da ti si ponizan Allahov rob. Ti stavljaš zemlju na svoje lice iz poniznosti prema svom gospodaru. Pa ti nećeš da izađeš pred Allahom, a da nemaš makar jedan vid čistoće, a to je čistoća tvojeg srca. Jer te sigurno ta zemlja neće dakle očistiti. Međutim, iako te zemlja neće očistiti, bukvalno kao što te voda očisti, neće te ni isprljati. Jer Allah nije propisao ništa, a da nam to predstavlja poteškoću. Neće te isprljati. Allah ne traži od nas da pereš sve dijelove tijela koje inače pereš u abdestu. Ono što se u abdestu pere, u tejemumu se potire. Ono što se u abdestu potire, u tejemumu se uopšte ne uzima. Znači, Allah je napravio olakšicu kroz taj tejemum. Ne želi da nas poni, ne želi da mi budemo prašnjavi, ali želi da izazove nešto u našem srcu time što ćemo, dakle, da uzmemo zemlju i na taj način pokažemo poniznost pred našim Allahom Đelešanu. Druga nužnost, odnosno druga mudrost tejemuma jeste to što Islam podstiče čovjeka da usadi obaveznost čistoće u svoje srce. I da ne može da se razgovara sa Allahom Đelešanu, a da nisi ostvario makar jedan vid čistoće. I ovo je sve zbog poštovanja prema uzvišenom Allahu Đelešanu. Sljedeća stvar. Nakon što smo uzeli abdest ili tejemum, sve u zavisnosti od situacije, polazimo ka džamiji. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem nas je podučio dovi onda kada izlazimo iz svoje kuće. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: Bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la kuvvata illa billah. Dakle, u ime Allaha Đelešanu, oslanjam se na Allaha, nema snage i moći osim kod uzvišenog Allaha. I mi ćemo ukratko protumačiti dvije suštinske stvari vezano za ovu dovu. Prva stvar, odnosno propratno za ovu dovu, jeste to da kada insan izgovori ovo, njemu bude rečeno: upućen si, to ti je dovoljno i bit ćeš sačuvan. Pa šeitan koji pokuša da ga napadne, da ga odvrati, da mu naudi, kaže mu drugi šeitan: gdje ćeš na ovog insana? Njemu je rečeno, dakle, upućen si, da mu je ono dovoljno što je izučio i da će da bude sačuvan. I onda šeitani ne mogu ništa da urade tom čovjeku. Ali ovo je sve pod uslovom da je urađeno uz prisustvo srca, uz zaista iskreno oslanjanje na Allaha Đelešanu. Rečeno je tawakkaltu ala Allah. Oslanjam se na Allah. Oslanjanje, oslonac je jedno od najvrednijih dijela srca. Zašto? Insan u jednom momentu nije ovisan od uzvišenog Allaha. Ni u jednom momentu nije ovisan od svojeg gospodara koji upravlja svakim atomom, od kojeg sve zavisi. I on traži pomoć od njegovog gospodara. Također, kad izađe iz kuće, on želi da obavi neku svoju potrebu. A kod Allaha je rješenje za sve njegove potrebe. I on traži od Allaha. Traži od Allaha koji je el-vakil ili el-kefil. Imena koja se odnose na oslanjanje. Onaj koji je dovoljan svojem robu. Onaj koji je
garant svojem robu. I kad Allaha dozivaš ovim imenima, kad Allahu upućuješ ovu dovu, Allah ti garantuje da će da bude dobro. Allah ti garantuje da kad odeš da završiš neku stvar, neku potrebu, bit će najbolje za tebe. Završio je ili ne završio, ali sigurno će da bude ono što je najbolje, ono što je najbolje za tebe. Također, kaže se la haula wa la kuvvata illa billah. Posebna dova. La haula wa la kuvvata illa billah. Nema promjene iz jednog stanja u drugo, iz goreg u bolje, osim uz Allahovu moć. Sve zavisi od Allaha. I ti kreneš iz svoje kuće u svijest, sve zavisi od Allaha dželešanuhu i priznaješ mu la haula wa la kuvvata illa billah. Jedna od najveličanstvenijih, dakle, dova. I nakon toga insan stiže pred džamiju i ulazi u džamiju. Zato je propisana sljedeća dova. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftahli abwaba rahmetik. U ime Allaha dželešanu, neka je salavat selam na poslanika, na Allahovog poslanika, gospodaru, otvori mi vrata svoje milosti. A kad čovjek izlazi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahuma inni es'eluke min fadlik, Allahuma asimni mine šeitanir rajim. Gospodaru, kad izlazi iz džamije, kaže, gospodaru, podari mi tvoje blagodati i sačuvaj me od proklitog šeitana. Znači, kad ulazi u džamiju, traži od Allaha dželešan da mu podari rahmet, milost. A kad izlazi iz džamije, traži od Allaha da mu podari blagodati i da ga sačuva od šeitana. Zašto? Zato što je prikladnije za roba, kad ulazi u džamiju, u kojoj traži ahiret, traži Allahovo zadovoljstvo, da traži Allahov rahmet. A kad izlazi iz džamije, on traži nafaku, traži obskrbu, halal i metak. Tada je pogodnije za roba da traži od Allaha njegove blagodati. Također, kad izlazi iz džamije, šeitan je tu, vreba, čeka ga. I šeitan želi da kad izađeš iz džamije, da odeš na najgore moguće mjesto. Pa ako te ne odvrati, pa ako te ne uputi na to, znači ako se suprostaviš njemu, da odeš na najgore moguće mjesto, i ipak odlučiš da odeš na neko dobro mjesto, on želi da ti to odlažeš. On želi, znači, da ti odložiš hajr koji si tio da uradiš. I šeitanu je interes da posle džamije odeš na nigore moguće mjesto od svih opcija koje si imao da odeš. Pa zbog toga tražiš od Allaha dželešanu da te sačuva prokletog šeitana koji te nagovara da posle namaza odeš, znači, na nigore mjesto da pokvariš taj tvoj namaz. I prije samog namaza je ezan, za kojeg je preporučeno da se ponavljaju riječi muezina, da muezin uči glasnije, jer će sve ono što bude čulo muezina svedočiti za njega na sudnjem danu. Međutim, ima jedna zanimljivost. Rečeno je da se ponavljaju sve riječi od ezana. Kad kaže muezin Allahu akbar, Allahu akbar, i ti kažeš Allahu akbar, Allahu akbar, sve do riječi hayya lassalah, dođite na namaz, hayya lal falah, dođite na spas. Tu je rekao poslanik alejhiselam, kažite la haula wa la kuvvata illa billah. Zašto se ne ponavlja i hayya lal salah, hayya lal falah, kao što se ponavljaju i prethodne rečenice? Mudrost jedna veličanstvena u tome. Zbog toga što kaže se dođite na namaz, dođite na spas, pozivaju se ljudi. Ljudi ne mogu doći na namaz osim ukoliko im Allah ne dozvoli. Žive pored džamije, svaki dan prolaze pored džamije, 5 puta i dnevno Allah poziva. Ukoliko Allah ne uputi nekog, ukoliko Allah ne dozvoli nekom, taj neće doći u džamiju. Neće nikako moći da dođe u džamiju. I zbog toga ti kažeš, la hawla wa la kuvvata illa billah. Nema snage i moći, ne može da se promijeni to u njihovim srcima. Ne mogu da budu upućeni osim uz Allahovu dželešanu volju i snagu. Osim ukoliko Allah to ne dopusti. Pa ti na taj način tražiš od Allaha da uputi te ljude. I ovdje se vidi neverovatna stvar koliko Islam podstiče na nesebičnost, koliko Islam podstiče na brigu o drugim vjernicima. Molim Allaha dželešanuhu da ove riječi budu za nas, a ne protiv nas. Molim Allaha da se okoristimo ovim riječima. Molim Allaha da što više primjenjujemo ove riječi, da što više
uživamo u namazu, da namaz zaista bude radost našeg oka, neka je najlepši salavat na našeg najboljeg uzora poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i naša posljednja dova jeste hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.